povodom akcija koje je Evropska zelena partija sprovela na Svetski dan zaštite životne sredine, saopštenjem za javnost oglasila se predsjednica gradskog odbora Mina Mijajlović. U saopštenju se navodi. Neverovatno je da je nakon naše najave akcije čišćenja divlje deponije na Tabanovačkoj šljunkari neko zapalio sve što se tu nalazilo, čime je ovo mesto postalo još ugroženije. Nekontrolisano sagorevanje je posebno opasno zbog hiljade toksičnih jedinjenja iz raznovrsnog otpada. Ekstremno toksični kancerogeni agensi ulaskom u atmosferu predstavljaju rizik ne samo za one koji to rade, nego i za sve građane. Otpad koji nije izgoreo bezbedno je uklonjen, spakovan u džakove i u saradnji sa javno-komunalnim preduzećem Stari grad na adekvatan način odvezen na divlju deponiju koja je za to predviđena. Nakon ove akcije u toku dana posadili smo i 40 stabala tujica u selu Bojić. Cilj naših akcija je skretanje pažnje državnim institucijama, organima lokalne samouprave i široj javnosti na problem zagađenja. Također, veoma je važno raditi na edukaciji građana i razvijanju ekološke svesti, kao i na sanaciji divljih deponija i preduzimanja mera sprečavanja njihovog ponovnog nastanka. Deponije kontaminiraju zemlju, vazduh i vodu. Zagađenje i šteta po zdravlje koju one proizvode je ogromna. Zato je neophodan bolji sistem odnošenja smeća, kao i video nadzor na mestima gde su bile deponije, kao i maksimalne kazne za nesavesne građane. Otpad koji pronalazimo kroz vazduh, zemljište i vodu ulazi u lanac ishrane i u našim organizmima može da izazove razne bolesti. Ljudi koji ovde odlažu otpad i sami se izlažu riziku od raznih bolesti. Nekoliko naučnih studija dokazalo je da zagađenost vode, zemlje i vazduha utiču na razvoj trudnoće i u 70% slučajeva dolazi do malformacija krvnih sudova, mutiranja gena kod ploda, a također vrlo često je povezano i sa razvojem autizma. Pomiri se sa prirodom, pomozi joj da se obnovi, kaže se u saopštenju Gradskog odbora Evropske zelene partije Šabac.